ovaj datum obeležavamo baš zato što je 15. septembra 18. godine probijen Solunski front, gdje je učestvovalo veliki broj rezervnih podoficira i oficira i nažalost dalo mnoge živote, nisu više među nama. To su sve bili mladi ljudi i tako. Na samom spomeniku možete sami vidjeti iz Pirotskog okruga, normalno najviše iz Pirota, svoje živote je dalo 7610 vojnika, ratnika, podoficira i oficira. Iz samog Pirota na provoz preko Albanije krenulo je blizu 4000 vojnika, ratnika, da tako kažemo. Prilikom provoja Solunskog fronta učestvovalo je oko 1869 prema podacima ratnika i nažalost veoma mali broj se vratio u svoj kraj. I mi osjećamo potrebu da svake godine ovaj datum na jedan skroman način obeležimo. Ove godine na jedan drugi način, znati i sami zbog ove korone, nismo išli na masovnost, tako nam je i rečeno. Da samo spomenem da od mnogih boraca nastale su rezervni oficiri i podoficiri koji su učestvovali i u kasnim ratovima. Da ne govorimo samo u Balkanskim prvom, drugom, prvom svjetskom ratu. I u drugom puno rezervnih oficira je se priključilo borbi protiv fašizma, pa i 90. godina, pa i 99. godine. Tako da uvek smo među prvima kada zatreba da se brani naša zemlja.